Uhapšen je brat bivšeg predsjednika Crne Gore. Lisice su stavljene na ruke čovjeku koji je decenijama važio za jednog od najuticajnijih biznismena u zemlji. U kući su pronađene puške, municija, panciri, dokumentacija. Policija tvrdi da je riječ o neovlašćenom držanju oružja, ali odbrana ima drugačiju verziju. I sada se postavlja ključno pitanje. Da li je ovo samo izolovan slučaj ili početak mnogo većeg procesa? Pretres je počeo u Podlorici. Inspektori u civilu bili su raspoređeni oko zgrade u centru grada. Specijalne jedinice su se formacijski postavile na svim ulazima. Prema navodima medija, pojedina vrata su obijena. Policija je pretresala stan, dokumentaciju i lične stvari. Fotografisani su registratori, popisani su satovi, izuzeta je određena dokumentacija. Nakon Podgorice, akcija se seli u Nikšić. Porodična kuća u naselju Rastoci bila je opkoljena satima. Tokom pretresa pronađeno je više komada vatrenog oružja. Lovački karabini sa optičkim mišanima, pištolji, preko 400 komada municije, 5 balističkih pancira, dvogled marke Zeiss. Policija navodi da je dio oružja bio u ilegalnom posjedu. Nakon višesatnog pretresa, Aco Đukanović je lišen slobode. Određeno mu je zadržavanje do 72 sata. Zvanično, zbog sumnje na nedozvoljeno držanje oružja i municije. Ali time se priča ne završava, jer verzija odbrane otvara potpuno druga pitanja. Ali, prema riječima odbrane, priča izgleda potpuno drugačije. Advokat tvrdi da dio oružja nije u vlasništvu Aca Đukanovića. Tvrdi i da je municija možda ostala od policijskog obezbjeđenja. Evo šta je rekao. Da bi otklonili svaku dilemu, u pretresu su nađene neke stare lovačke puške, nađene su neke puške sa posvetom njegovom bratu Mili Đukanoviću i definitivno je jasno da te puške nemaju nikakve dodirne veze sa Acom Đukanovićem. Također je nađena neka količina oružja koja je pripadala njegovom pokojnom ocu, zašto postoji dokumentacija. Policija je svo to oružje uzela, ono će biti predmet vještačenja i oko toga mislim da neće biti nikakvog spora i Aco je saglasan da se to izvještači. Uzet je DNK, po našem saznanju DNK će apsolutno sigurno pokazati da Aco Đukanović sa tim puškama nema nikakve veze. Što se tiče municije, tamo je nađen jedan paket municije raznih kalibara, dakle radi se o potpuno nesređenoj municiji i to je vjerovatno zaostatak od MUP-a Crne Gore i Agencije za nacionalnu bezbjednost, nekadašnje državne bezbjednosti, koja je u tom prostoru obezbjeđivala štićenu ličnost nekadašnjeg premijera i predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića. Tako da oko ovog predmeta ne treba podizati nikakvu famu. Oružje ima broj, dakle ne radi se ni o kakvom krivotvorenom oružju. Oružje će biti izvještačeno i po mom saznanju svaki od tih komada oružja ima dozvolu. Policija je također oduzela neke signalne pištolje, to su pištolji koji se koriste na plovnim objektima radi ispaljivanja signalnih raketa i oni ne mogu spadati u okvir oružja, tako da će to sasvim sigurno biti odbačeno. Što se tiče pancira, također je pretpostavljamo da su ti panciri ostavljeni od pripadnika MUP-a Crne Gore koji su u toj kući godinama, to svi u Nikšiću znaju, i ispred i unutra obavljali obezbeđenje štićenih ličnosti i svih lica koja su u toj kući boravili. To je jedna stvar, dakle tamo je jasno porijeklo tih pancira i druga stvar, ti panciri su zbog starosti, to smo već utvrdili, potpuno neupotrebljivi, jer čak ni ja nisam znao da protekom vremena pancir gubi svoju efikasnost i on se posle određenog perioda, bez obzira da li je upotrebljavan ili ne može smatrati ni oružjem ni opasnim sredstvom. To je toliko, ako imate neko pitanje ili slobodno pitanje. Hoćete li da kažete da su policajci i ANB nemarni, zaboravni ili kako god, zbog čega bi oni ostavili u bilo kojoj kući, bilo koje štićene ličnosti onoliko amunicije? Ja ne znam
što je za vas onoliko i koliko je to. Kako god. Moje nije da se bavim što Dobro. radi Agencija za nacionalnu bezbjednost ili što radi policija, moje je da se bavim i da jasno pokažem da Aco Đukanović sa tom municijom i sa tim pištoljima nema nikakve veze. Dakle, kad kaže pištoljima, mislim i na te lovačke puške koje su nađene. Jer se radi o lovačkim puškama, ne radi se nikakvom ofanzivnom oružju, dakle nema tu kalašnikova. Radi se o prostom, uobičajenom lovačkom oružju koje svako sa dozvolom može nabaviti. Hvala. Šta je tužilac odradio? Jel mu, po kom osnovu je određeno zadržavanje? Dakle, tužilac je donio rješenje o zadržavanju po osnovu opasnosti od bjekstva, jer su činjenice apsolutno jasne, tamo nema nikakvih dilema oko toga što je nađeno, kako je nađeno, niko ništa nije sporio. Na koliko? Do 72? Do 72 sata. Ja očekujem da tužilac u što kraćem roku, ukoliko smatra da postoje razlozi za pritvor, da ide inicijativom prema istražnom sudiji koji je dežuran i da kod istražnog sudije se vidimo ili večeras kasno ili sutra, jer nema razloga za čekanje. Mi smo se odrekli prava žalbe na to rješenje upravo da bi bili što efikasniji i da bi pokazali sudu da niko ne želi da opstruira postupak, naprotiv želimo da ovaj postupak ide što brže. Ako je sve bilo legalno, zašto je onda određeno zadržavanje? Ako oružje ima dozvole, zašto policija govori o ilegalnom posjedu? I još važnije, da li je ovdje riječ samo o oružju? Ili je ovo uvod u mnogo širu istragu? Ako je ovo samo slučaj oružja, zašto je reakcija javnosti toliko snažna? Odgovor leži u imenu. Aco Đukanović nije samo privatni biznismen. On je najveći akcionar Prve banke, više od 40% vlasništva. A Prva banka je godinama bila u centru političkih i financijskih kontroverzi. Još 2008. godine, u jeku financijske krize, banka je dobila državnu pomoć, kreditnu podršku od 44 miliona eura. Taj novac je kasnije vraćan u tranšama. Ali dio javnosti godinama je postavljao pitanje kako je taj novac vraćen. Pojavljivale su se sumnje da je prva rata otplaćena uz pomoć depozita državnog preduzeća. 11 transakcija, 11 miliona, isti dan. Prva banka je te navode negirala. Podnošene su i krivične prijave, ali epilog nikada nije imao političku težinu kakvu su neki očekivali. Tokom godina banka je opstajala uz depozite državnih preduzeća, institucija, lokalnih samouprava, kompanija bliskih sistemu. Revizorski izvještaji su upozoravali na izazove. Pominjani su problemi sa kapitalom, visok nivo loših kredita, potreba za dokapitalizacijom. U jednom izvještaju je čak navedeno da postoje značajne neizvjesnosti u vezi sa budućim poslovanjem. Sve to godinama je bilo dio javne debate. Zato današnje hapšenje ne djeluje izolovano. Jer kada se ime vlasnika banke nađe u policijskom predmetu, postavlja se pitanje da li je ovo samo krivični slučaj ili početak otvaranja mnogo šire financijske priče. Ime Aca Đukanovića i ranije se pojavljivalo u velikim aferama. Jedna od najpoznatijih bila je takozvana afera Limenka. Godine 2008. potpisan je ugovor o kupovini zgrade policije i zakupu državnog zemljišta u Podgorici. Država je imala rok da iseli policiju iz te zgrade. To se nije dogodilo u predviđenom roku. Uslijedila je tužba. Presudom Vrhovnog suda 2015. godine Aco Đukanović dobio je odštetu od 10,5 miliona eura. Taj slučaj izazvao je ogromnu pažnju javnosti. Postavljana su pitanja o odgovornosti institucija. Podnošene su i krivične prijave, ali postupci su završeni bez krivične odgovornosti. Za jedne to je bio dokaz da sistem funkcioniše po pravilima, za druge simbol odnosa između države i takozvane prve familije. I zato današnja dešavanja mnogi ne posmatraju izolovano, već kao nastavak priče koja traje godinama. Ali postoji još jedan detalj koji je dodatno podigao tenzije. Datum koji je pronađen tokom pretresa. 24. oktobar 2015. godine. Dan masovnih protesta u Podgorici. Dan kada je policija upotrijebila suzavac i šok bombe protiv demonstranata. Opozicija je tada tvrdila da su ključne odluke donosili najviši državni funkcioneri.
Da li je pronalazak tog datuma slučajnost ili detalj koji će dobiti dodatno značenje u javnosti? Odgovor za sada ne postoji, ali politička simbolika je snažna. Dok je Aco Đukanović privođen u Crnoj Gori, u javnosti se pojavila još jedna informacija. Poznati makedonski novinar Zoran Božinovski objavio je da je Milo Đukanović samo nekoliko sati nakon saslušanja u specijalnom državnom tužilaštvu otputovao u Skoplje. Prema njegovim navodima, sastanak je održan u najvećoj tajnosti. Navodno se sastao sa predsjednikom Privredne komore Sjeverne Makedonije, Brankom Azeskim. Božinovski tvrdi da je susret organizovan u jednom ekskluzivnom hotelu u Skoplju. Tvrdi da su vlasti u Sjevernoj Makedoniji znale za njegov dolazak, ali da je priroda sastanka ostala nepoznata. Prema tim navodima, Đukanović je navodno prešao granicu bez uobičajene procedure evidentiranja. Ove informacije za sada nijesu zvanično potvrđene, ali su izazvale dodatne spekulacije. Posebno jer su se pojavile u trenutku kada je njegov brat bio pod policijskom istragom. Božinovski u svojoj objavi ide i korak dalje. Navodi da vjeruje kako je riječ o pokušaju obezbjeđivanja logističke podrške u slučaju eventualnog pritiska ili istrage. To su za sada samo tvrdnje jednog novinara, ali politički efekat je već postignut. Jer pitanje koje se sada sve češće čuje glasi: da li se krug zatvara? U istom periodu ponovo je uhapšena i bivša predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica. Više imena iz nekadašnjeg sistema već se nalazi pod istragom, a dio javnosti postavlja pitanje: da li je ovo konačni obračun sa 30-godišnjim modelom vlasti ili samo selektivni potezi? Za sada nema optužbi protiv Mila Đukanovića, nema naloga za hapšenje, ali politička klima je drugačija nego ranije. I prvi put poslije mnogo godina javno se postavlja pitanje: ko je sljedeći? U ovom trenutku činjenice su sljedeće. Aco Đukanović je uhapšen. Određeno mu je zadržavanje. Policija tvrdi da je dio oružja bio u ilegalnom posjedu. Odbrana tvrdi suprotno. Istraga je u toku. Istovremeno, javnost prati i druge postupke: saslušanja, istrage, ponovna hapšenja. Politički prostor Crne Gore djeluje drugačije nego prije nekoliko godina. Ali ključno pitanje ostaje otvoreno. Da li je ovo izolovan pravni slučaj ili početak ozbiljnog obračuna sa strukturama koje su decenijama bile nedodirljive? 3 decenije, jedna prezime, bilo je sinonim za političku stabilnost, ali i za kontroverze. Danas, prvi put, to prezime ponovo je u centru policijskih aktivnosti. Ne kroz političku debatu, već kroz istražne radnje. Da li će se istraga proširiti? Da li će ostati na ovom nivou? Da li će institucije ići do kraja? I najvažnije, da li se zaista steže obruč oko Mila Đukanovića? Odgovore ćemo dobiti u danima koji dolaze. Do tada, ostaje da pratimo razvoj događaja i da postavimo jedno jednostavno pitanje: da li je ovo početak kraja jedne ere ili samo još jedna epizoda u dugoj političkoj priči Crne Gore?